A naša gošća je ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma, Ana Novaković-Đurović. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, čuli ste reagovanje advokatice predsjednika Mila Đukanovića. Ona kaže da je Đukanović predao zahtjev za legalizaciju ovih objekata i da je opština Nikšić onda prekinula postupak legalizacije do donošenja plana generalne regulacije Crne Gore. Mogu li se onda ovi Đukanovićevi objekti zakonito srušiti? Pa mogu se zakonito srušiti. Ja moram samo kratko pojasniti proceduru u vezi sa ovim objektima, posebno što i u ovom reagovanju nisam imala prilike detaljno da ga čitam, moram priznati, ali vidim da se između ostalog navodi to i da subjekat nadzora nije bio obaviješten o ovim radnjama. Dakle, da naglasim da je 29.3. na objektu ostavljen, dakle, zalijepljen je poziv stranci da će 31.3. biti izvršen inspekcijski nadzor. Tako da je subjekat nadzora u ovom slučaju imao priliku da se pojavi, što uredno stranke rade u ovakvim slučajevima, i da eventualno da komentare na zapisnik i na navode inspektora. Što se tiče nalaza i rješenja o rušenju, ono je apsolutno u skladu sa zakonom, konkretno u skladu sa članom 201 Zakona o planiranju prostora i izgradnji objekata, jer je inspektor samostalan u svom odlučivanju kada ima pravni osnov, a u ovom slučaju ga ima, jer su ovi objekti podignuti suprotno važećoj planskoj dokumentaciji, on može donijeti rješenje o rušenju. Još jedno da pojasnim, molim vas, pošto vidim da se između ostalog uglavnom problematizuje pravno postupanje u ovom slučaju, dokaz da se isključivo inspektor u ovom slučaju vodio svojim nadležnostima koja pripadaju urbanističko-građevinskom inspektoru u skladu sa zakonom je i činjenica da na tom prostoru, osim ovih objekata, imate i pomoćne objekte. Pošto mi nemamo nadležnost da kontrolišemo pomoćne objekte, inspektor je uredno obavijestio opštinu Nikšić koja je nadležna za pomoćne objekte i ona će se izjašnjavati u vezi sa pomoćnim objektima. Pravno nasilje, koliko je meni poznato, čini mi se da se malo u pravo razumijem, nije pravni institut. Vidim da se tu daju političke i svake druge kvalifikacije. Pozivam ih da iskoriste pravni lijek koji im je na raspolaganju i da u daljoj proceduri ovu argumentaciju koju imaju izlože. Dakle, vi tvrdite da se ovi objekti mogu zakonito srušiti, iako su oni podnijeli zahtjev za legalizaciju, ali im to nije legalizovano zbog... Objekti trenutno nisu legalizovani, objekti su podignuti suprotno važećoj planskoj dokumentaciji. Kada izvršite uvid u list nepokretnosti, ti objekti nemaju dozvolu i to je više nego dovoljan pravni osnov za donošenje rješenja o rušenju na koje subjekat nadzora ima pravo žalbe u roku od 8 dana. Đukanovićeva advokatica kaže zakonom je propisano da će se bespravni objekat koji ne bude legalizovan u skladu s ovim zakonom ukloniti. Kako je za konkretne objekte dostavljen zahtjev za legalizaciju, to je nesporno da nisu ispunjeni uslovi za njihovo rušenje. Dakle, oni tvrde da je krivica države, odnosno nepostupanje, zato što nije legalizovala te objekte i da se zbog toga oni ne mogu srušiti. Ono što ja tvrdim još jednom je da u zakonu i članu 201 postoji pravni osnov za rušenje ovih objekata. Na osnovu čega inspekcija vašeg ministarstva donijela rješenje da se ovi objekti mogu srušiti, mada ste to već negdje rekli, a igra li kakvu ulogu to što Đukanovićeva advokatica kaže da su to stari objekti, djedovina, porodično nasljeđe s početka 20. vijeka, da li se ti objekti moraju legalizovati po novom zakonu? Dakle, to da li je nešto djedovina, da li se gradi na privatnom imanju, apsolutno ne abolira nekoga od odgovornosti nelegalne izgradnje suprotno planskoj dokumentaciji. To prvo. Pošto ste me pitali kako je došlo do ovog inspekcijskog nadzora i to da pojasnim, dakle, stigla je inicijativa na arhivu ministarstva, uredno zavedena. Mi smo se u odnosu na tu inicijativu odnijeli kao i u odnosu na druge inicijative. One se zavode. Po službenoj dužnosti se delegira inspektor koji izlazi na teren. Još jednom ponavljam, sve radnje... Koje je podnijela tu inicijativu, možete li nam reći? Inicijativa nije potpisana, kao i mnoge druge inicijative
u odnosu na koje su inspektori i danas između ostalog na terenu. Dakle, to je naša službena dužnost, bila ona potpisana ili ne. Samo još jednom da pojasnim, sve radnje koje su preduzete u skladu sa zakonom u odnosu na ove objekte se na potpuno identičan način vrše i u odnosu na drugi objekte. Tu zaista nije bilo, nema nikakve selekcije, niti bilo kakve političke i druge motivisanosti. Mi smo dužni da postupamo po inicijativama. U ovom slučaju to je bio inspektor koji je zadužen i pokriva teritoriju opštine Nikšić. Sve radnje od informisanja subjekta nadzora do poziva, preko poziva da se daju komentari na zapisnik na šta subjekat nadzora ima pravo, bili su raspoloživi u ovom slučaju jednako kao i svima drugima. To što ih oni nisu iskoristili, to treba njih pitati. Dakle, demantujete da ovdje postoje politički motivi, ali ipak podnijeta inicijativa nekoliko dana pred predsjedničke izbore. Sada se, evo, negdje čuli ste i premijera Abazovića, potencira to da je ovo tempirano pred parlamentarne izbore. Dakle, vi tvrdite da to nema veze s politikom. Ja moram reći da kakav god tajming za djelovanje preduzme Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma, jedan dio javnosti neće biti zadovoljan. Podsjećam vas da sam na kraju prošle godine najavila da ćemo ove godine krenuti ozbiljno u akciju sprovođenja rješenja o rušenju. Mi za to nismo imali mogućnosti tokom mjeseci 2022. godine, ni finansijskih, niti dovoljno izgrađenu saradnju sa drugim institucijama i slično. U tom, da kažem, setu aktivnosti koje se odnose na rušenje nelegalnih objekata, morali smo napraviti neke prioritete. Dakle, naš prioritet u januaru i februaru bilo je rušenje nelegalnih postrojenja na obali Morače, zato što smo mi imali objektivnu opasnost da će naše primorje biti bez vode i logično je da smo u odnosu na ono što su konačna rješenja o rušenju se opredijelili da riješimo pitanje vodosnabdijevanja. Dakle, i tada je bilo optužbi zašto sada, ovo je isto selektivni pristup i tome slično, pritom su to konačna rješenja o rušenju. Ja vam kažem, postupilo se po inicijativi. Ovo je za nas redovna aktivnost. Ja razumijem, s obzirom da je riječ o bivšem predsjedniku države, prirodno je naravno i nisam uopšte iznenađena da ova postupanja na ovakav način izazivaju reakciju javnosti, ali mi smo juče bili utihi. Po potpuno istom osnovu smo srušili veliki objekat u skladu sa zakonom, na isti način i u skladu sa procedurama. Dakle, nema selektivnosti. Sljedeće nedelje imamo zakazano rušenje. Sljedećeg mjeseca imamo nekoliko rušenja. Neka se građani sami u narednim danima i mjesecima uvjere imali selektivnost i imali političke motivisanosti. U rješenju vaše inspekcije navodi se da žalba ne odlaže izvršenje. Ako Đukanović sam ne sruši svoje objekte, a teško je očekivati da će to uraditi, kako ćete ih vi srušiti? Očekujete li neke probleme i tenzije prilikom tog poduhvata? Pa, probleme, tenzije, pritiske očekujem. Izloženi smo njima od januara mjeseca, od kad je krenulo rušenje postrojenja na Morači. Ono što mogu da poručim jeste da nas ta vrsta pritiska, nekih mini ili većih opstrukcija, neće ometati da radimo u skladu sa zakonom. Sve što me interesuje kao rukovodioca ovog organa jeste da se poštuje zakon i da se radi u skladu sa procedurama. Za samo izvršenje rješenja o rušenju i samo rušenje objekta potrebna je naravno koordinacija i sa drugim institucijama, prvenstveno sa upravom policije. Mi smo do sada, dakle, kada je riječ o ovim rušenjima u ovoj godini, uspostavili dobru saradnju. Ja očekujem tu asistenciju ne samo u odnosu na ovaj objekat, ja vam ponovo govorim, nama je ovo jedan u nizu, pardon, nego u odnosu i na druge aktivnosti koje su pred nama, jer će ih biti mnogo. Građanski aktivisti i novinari danas su postavili pitanje i drugih javnih funkcionera koji su optuženi za nelegalnu gradnju. Da li vaše ministarstvo ispituje objekte bivšeg predsjednika opštine Budva, Marka Bata Carevića, kojim se i sudi zbog sumnje da je uzurpirao državnu zemlju? Jesu li ti objekti nelegalni? Ako jesu, hoće li oni biti srušeni?
na Krimovici. I sami ste rekli da su neki od tih postupaka funkcionera koje ste pomenuli pred, dakle, druge institucije se bave nadležne tim postupcima. Kada je u pitanju imovina Bata Carevića, ono što je činjenica jeste da to nije slučaj od prije godinu dana. Ja sam se naravno upoznala sa spisima predmeta, govorimo o slučaju od prije nekoliko godina, gdje je inspekcija bila na terenu i svoje zapisnike uredno prepustila institucijama koje se dalje bave tim slučajem. Ali ja ne želim da individualizujem. To je moja ključna poruka večeras. Ni Mila Đukanovića, ni Bata Carevića, ni Ratka Mitrovića. Ono čime se mi bavimo jeste da nelegalnu gradnju probamo da suzbijemo u najvećoj mjeri. Idealno je nemoguće. Očekivati da se uklone svi nelegalni objekti je nemoguće. Jako je puno potrebno zajedničkog rada i opština, ali za to nam treba posebna emisija i drugih institucija, između ostalog da vam kažem, svih prethodnih godina, konkretno Elektroprivreda ili Vodovod, su suprotno zakonu stotine hiljada nelegalnih objekata u Crnoj Gori davali na svoje priključke. Zašto niko nije problematizovao rad tih institucija? Ja nemam nikakav problem da sav pritisak bude na Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma, ali mi nismo jedina karika u ovom lancu. Dakle, suprotno zakonu, stotine hiljada objekata su priključeni i na vodu i na struju i time se i nama onemogućava postupanje i djelovanje. Dakle, jedna vrlo kompleksna tema, ne može se riješiti preko noći, nemoguće je nešto što se gradilo dvije ili tri decenije, rušiti, staviti u zakonske okvire, ali mi se zaista trudimo. I zaista samo još jedna rečenica, da ne bude da smo samo na terenu. Možete na kraju, samo prije toga spomenuli ste i bivšeg ministra vašeg prethodnika Ratka Mitrovića, koji je sam priznao da mu je nelegalna kuća u budvanskom naselju Komoševina. Da li se bavite time, vaša inspekcija, i da li će ta kuća biti srušena ili je legalizovana? Ja samo mogu reći da u odnosu i na konkretno mog prethodnika, ali i na druge funkcionere, pa i lica manje poznate javnosti, da inspekcija radi vrlo agilno i da neće biti selekcije. I šta ste još htjeli da kažete? Htjela sam samo da kažem, znam i logično mi je da ove vrste aktivnosti izazivaju najveću pažnju javnosti i naš terenski rad, ali mi nismo samo opsjednuti da rušimo, niti je moja to ambicija i strateško opredeljenje. Iskreno vam mogu reći, mnogo više volim da gradim nego da rušim. I mi paralelno sa svim ovim radimo na izradi seta zakona u ovoj oblasti, jer je nama između ostalog su nam i zakonima i procedurama i propisima svezene ruke da u nekim oblastima djelujemo, jer su zakoni prethodnih decenija upravo kreirani kako bi postojale pravne praznine i kako bi onemogućili da se neke stvari izvedu na čistac. Uskoro ćemo imati i novi zakon o planiranju prostora, posebno izgradnji objekata, posebno legalizaciji na javnoj raspravi. Pozivam i stručnu i laičku javnost da nam pomogne, da se uključe i da sve ove teme stavimo u pravne tokove najbolje evropske prakse i onda omogućimo institucijama da rade posao.